Škola Kur'ana Časnog je zajedno sa roditeljima svojih polaznika u Delimeđu organizirala iftar. Svojim prisustvom iftar su posebnim obilježili direktor medrese Gazi Sebeg u Novom Pazaru, dr. Rešad Efendija Plojević, direktor škole Kur'ana Časnog Hafiz Irfan Efendija Malić, kao i gost iz Saudijske Arabije Šejh Matrudi. Imam džamije u Delimeđu Hasim Efendija Bilalović izrazio je svoje zadovoljstvo što je u prilici da bude jedan od domaćina ovog, kako kaže, nadasve divnog skupa. Mi noćas možemo da uživamo u ramazanskim lepotama. Jer Muhammed Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: dova postača u iftarskom vaktu je primljena i treba je upućivati, jer Allah dželle šanuhu te dove prima. Ja mnogo pričam neću. Želim samo da vas svi ovako mahsus poselamim, jer verujte mi, pun sam radosti što vas ovako vidim. Ovo mjesto živi i živjeće dok se u njemu čuva islam i Allahov govor, ističe Irfan Efendija Malić. Vidite, čak i ove visoke minare koje ovako lijepo svijetle, one nemaju pravi smisao ljepotu ako ovo mjesto ne zaživi. A ono će živjeti i ono živi upravo zbog vaše djece. I upravo zbog vas, dragi roditelji, koji šaljete vašu djecu u školu Kur'ana ili u ovo naše odjeljenje škole Kur'ana. Direktor medrese dr. Rešad Efendija Plojević ističe da su posljednji dani Ramazana idealna prilika da se pojača tempo i badeta i stekne što više dobrih djela. Ovaj Ramazan ima 29 dana, što znači da je ostalo još veoma malo. Ali znajte i to da kada je trka ili koliko god dugo da traje, obično se u finišu ili na kraju oni koji hoće naravno da ostvare rezultat malo dodaje ili malo više ili koliko treba dodaje tempo. E isto je tako s nama muslimanima u mjesecu Ramazanu i ovim zadnjim danima kada trebamo svi koji smo postili i postimo, koji obavljamo namaze i koji učimo Kur'an, dodati to što možemo još snage i energije da što više ibadeta i dova uzvišenom gospodaru uputimo u ovim zadnjim danima. Šejh Matrudi je poselamio prisutne, zahvalio se na gostoprimstvu i dodao da su djeca čista od grijeha te da su godine djetinjstva najbolje da počnu učiti Kur'an, jer se tada najbolje pamti, a i trasira put za budućnost. On je predvodio akšam namaza, polaznici škole Kur'ana Časnog priredili su prigodan program prije iftara.